Dvije vrlo interesantne priče ove sedmice. Jedna je vezana uz Gazu, odnosno uz dogovor koji je navodno postigao Donald Trump sa Hamasom o okončanju rata u Gazi. Dosta tu stvari ne štima i dosta stvari nije onako kako se čini na prvi pogled. Jedna od tih stvari je da Donald Trump obećava da će Hamas predati naoružanje, da će se povući i da će on preuzeti kontrolu zajedno sa svojim odborom za mir. Međutim, gdje je tu problem? Tu je problem da je on davno, još prošle godine u novembru, obećao da će krenuti taj proces rekonstrukcije, revitalizacije, da će se svi povući, da će sve funkcionisati, međutim, to nije funkcionisalo do ovog trenutka. Nekoliko tu elemenata fali. Glavni element je ona takozvana stabilizaciona snaga ili armija koja bi trebala biti formirana u nekom trenutku kako bi napravila bolju situaciju za stanovnike u Gazi, a nije formirana zbog toga što se ne zna ko će u njoj učestvovati, ko će komandovati, ko će imati odgovornost, ko će biti zadužen za to da u nekom trenutku eventualno uđe u sukob sa Izraelcima ako sve ne bude funkcionisalo na najbolji način. Takođe, protekle sedmice smo doznali da će Trump pokrenuti, odnosno da će u Gazi biti pokrenut jedan pilot projekat umjesto kompletnog projekta koji bi trebao voditi proces obnove i rekonstrukcije, odnosno omogućiti bolji život Palestincima. Treća stvar jeste sam Izrael. Benjamin Netanjahu ulazi u izbore, ima probleme sa Ben-Gvirom i Smotrićem, što nije neka novost, i drugi ministri se poput Elija koje najavljaju i kažu ma nema govora o tome, nećemo se mi baviti time, nego mi trebamo zauzeti Gazu u potpunosti, izbaciti Palestince i onda raditi s tim prostorom šta hoćemo, kao što to pokušavaju raditi na zapadnoj obali. Uz sve ovo pojavila se još jedna vijest koja kaže da se u cijeli proces uključio neko ko je vrlo dobro poznat u palestinskim krugovima, a vrlo važan u proteklim decenijama, to je Mohamed Dahlan koji boravi u Dubaju, vrlo blizak šejh Al Nahyanu, ali isto tako blizak Aleksandru Vučiću. Kaže se da je Nahjan uspio u medijskim izvještajima dogovoriti sa Hamasom da se povuku, da postanu demilitarizovana politička organizacija koja bi se kasnije u budućnosti borila za bolje političko predstavljanje Palestinaca, što znači da neće otići sa scene, odnosno da bismo mogli vidjeti nešto slično onome što smo vidjeli sa Hezbolahom u Libanu, politička organizacija sa jednim militantnim krilom. Što znači da ova situacija oko Gaze neće najvjerovatnije biti gotova prije oktobarskih izbora u Izraelu i ako ostane Benjamin Netanjahu na vlasti vrlo teško, ako dođe Gadi Eisenkot ili neko drugi ko bi bio iz redova opozicije možda mrvicu lakše, ali ne u potpunosti lagano kao što to neki očekuju. Druga priča koja je vrlo interesantna ove sedmice jeste priča o Španiji, Ceuti, Melilji i migrantima koji su tamo došli. Prosjek kaže negdje oko 50.000 ljudi, da je u samo 24 sata prešlo u prostor gdje recimo u Ceuti živi 85.000 stanovnika. Ono što neki kažu jeste da postoji mogućnost hibridnog ratovanja, da su ovi ljudi natjerani, odnosno nagovoreni da pređu u španski teritorij, da naprave probleme Pedru Sanchezu i njegovoj vladi i zbog podrške Palestini i zbog brojnih drugih stvari. Međutim, ono što je, čini mi se, izglednije nekako jeste da su Marokanci odlučili da pređu preko tog teritorija iz prostog razloga zato što je Sanchezova vlada u proteklom periodu dosta stvari radila kada su u pitanju migranti i nekako čini mi se da su osjetili želju da probaju oni biti dio tog projekta. Međutim, taj projekat je davno gotov, nema od njega ništa više za one koji nisu u ovom trenutku u Španiji. Drugi element cijele ove priče jeste evropska reakcija. Gledali čuda, javila se Giorgia Meloni, ona ima nešto da kaže o ovoj temi.
žena koja ima plan da svoje migrante, pod navodnicima, baci Edi u Rami u Albaniju, pa da se tamo Rama bavi s njima, dok talijanski sudovi odlučuju šta će uraditi sa tim migrantima. Postavlja se pitanje zašto se ta Giorgia Meloni prva javila. Pa javila se zato što joj idu izbori, zato što hoće da prikupi glasove na osnovu ljudi koji traže bolju budućnost u Evropi, a dolaze sa sjevera Afrike. Ne radi to Giorgia Meloni zato što je nešto puno briga za Evropljane, a ponajmanje za Talijane, nego hoće glasove na narednim izborima, jer kako sada stvari stoje, neće se najbolje provesti. Ima tu još nekoliko lidera koji su se javili i većina njih ima takve neke predizborne probleme i predizborne situacije, dok recimo evropska desnica poput AfD-a ili Marine Le Pen želi ovo iskoristiti takođe kao izborni adut na narednim izborima. AfD ima izbore u Berlinu u septembru, a Marine Le Pen se već začešljava da bude ponovo kandidatkinja za predsjednicu Francuske, tako da evo, ljudske sudbine će se ponovo koristiti kao element političke